Kako bi dijabetičar tipa 1 održavali s razmjernom količinom šećera u krvi, neophodno je da usklađuju svoju fizičku aktivnost, količinu hrane, ali i količinu inzulina. Kako bi bilo sve manje i manje bolno, to mjerenje stalno šećera i bockanje po 6 puta na dan, mi predstavljamo svoju inicijativu za uvođenje Freestyle Libre na esencijalnu listu lijekova. Na esencijalnoj listi lijekova Federacije Bosne i Hercegovine postoje mnogi mjerači šećera. No međutim, mnoga udruženja Bosne i Hercegovine su pokrenula inicijativu za uvođenje Freestyle Libre. Ta inicijativa također postoji u Federalnom parlamentu Bosne i Hercegovine i naš projekat je podržao Federalni parlament, pa samim tim i zastupnica Alma Kratina. Ono što Freestyle Libre omogućava jeste svakodnevno mjerenje šećera u bilo kojem trenutku. To je posebno jako korisno za mlade i za manju djecu. To omogućava njihovim roditeljima da mogu da znaju kada im je šećer otišao previsoko ili prenisko u toku dana ili u toku noći. Plan akcije se realizuje uvođenjem Freestyle Libre na esencijalnu listu lijekova Bosne i Hercegovine. Naš projekat Građanin podržan je od strane zastupnice Alme Kratić.